Poslije kružnog toka, Bioča i drugih sela nedaleko od Podgorice, nekad glavni put ka Kolašinu preko Platija, sada je gotovo pust. Iako je prodavaca suvenira na ovoj relaciji mnogo manje nego ranije, kažu da, zahvaljujući turistima, svoje proizvode uspijevaju da prodaju. Ljudi koji će da posjete kanjon i manastir Moraču prolaze ovuda, mada i sad su neki radovi ovamo na autoputu, tako da svakako je malo gušći saobraćaj nego inače. Put je dobar, održavaju ga i dalje. Iako od otvaranja autoputa cestom preko Platija prođe tek poneki automobil ili kamion, radovi na prilazu autoputu iz pravca Kolašina mogli bi ovaj ponovo da ožive. Da je već sada tako, kaže i jedan od ugostitelja čiji se restoran nalazi u blizini manastira Morača. Ovuda, ja mislim, skoro da je 80% vraćeno saobraćaja sad. Naravno da, od kad je krenuo autoput, da je stopao saobraćaj i osjetilo se i u poslu i u svemu, ali sad za ovu sezonu najavljuju da će opet biti ovaj zbog čestih zastoja tamo izgradnje od Kolašina do Mateševa. Ipak, kada se radovi pri autoputu završe, put kroz Platije ponovo će biti pust. To bi, kaže Danilović, država trebalo da iskoristi i posveti više pažnje razvoju turizma u tom području, jer, kako ističe, za to potencijala i tekako ima. A iz pravca Kolašina do autoputa brojni znakovi upozorenja na radove na putu. Iako se otkad su radovi na ovoj dionici započeti na zeleno svjetlo čekalo oko 10 minuta, oni koji su zaduženi za regulisanje saobraćaja kažu da već nekoliko dana kolone stoje i do 40 minuta, što će, kažu, najvjerovatnije biti i duže kada se veći broj turista bude upućivao ka Primorju. Ovo je katastrofa. I sad, s obzirom na ove radove, da li biste radije otišli Podgorice, stari putem ili ovuda? Znak pitanja to je. Iako 25 minuta autoputem zvuči mnogo primamljivije od vožnje starom rutom, kada se uz čekanja na semafor sve sabere, čini se da će oko sat vožnje Platijama vozačima ipak oduzeti manje vremena.